Poštovani gledalci, dobro veče, ovo su novosti K3 televizije, ja sam Branko Dakić. Na početku, najvažnije vijesti. Srbi u Republici Srpskoj će na referendumu odlučivati o svojoj sudbini, najavio Milorad Dodik nakon sastanka sa Vučićem u Beogradu. Republika Srpska će zadržati svoja ustavna ovlašćenja, poručila predsjednik Republike. Nešić jedini kandidat za predsjednika DNS-a. Srbija proslavlja Sretenje, dan državnosti. Načelnik Dervente posjetio udruženje Iskra. Vrijeme sutra sunčano. Narod u Republici Srpskoj na referendumu bi trebao odlučiti o sudbini i putu Republike Srpske, poručio je srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik nakon sastanka u Beogradu, koji je organizovao srpski predsjednik Aleksandar Vučić, a na kome su prisutni bili predstavnici Srba iz Republike Srpske, Crne Gore, te njegovo preosveštenstvo patrijarh srpski Irinej. Dodik poručuje da je crvena linija pređena. Tražit ću da se putem odluke naroda, putem referenduma, bez obzira koliko puta su oni to nama osporavali, odluči o statusu Republike Srpske, poručio je srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik iz Beograda. Obavijestio sam predsjednika Vučića i ostale učesnike da u Republici Srpskoj je saznanje da je ovo prešao crvenu liniju, jača se u smislu da Republika Srpska treba da ide svojim putem i da odluči o svom statusu i donese u dogledno vrijeme i odluku o, naravno, svoje samostalnosti. Srpski predsjednik Aleksandar Vučić nakon sastanka sa predstavnicima Srba iz Republike Srpske i Crne Gore i patrijarhom srpskim Irinejem poručio je da nema sumnje da nije pravedno sve što se čini srpskom narodu. Moja molba predsjedniku Dodiku i predsjednici Cvijanović je da samo imaju u vidu interese i celokupnog našeg naroda i naše zemlje. Ja razumem i njihovu bojazan i ja razumem sve probleme sa kojima se suočavaju. I razumem šta znači i udar na identitet, pa udar na imovinu. Predsjednik Dodik nas je obavestio da se iza svega toga krije i ideja da se posle toga Republici Srpskoj uzmu i šume, i vode, a zatim i vrtići, i škole. Sve je to u redu, ali svakako dođe jedan trenutak u kome narod ne može više da dozvoli da bude, a i mi kao predstavnici tog naroda, da ispadamo glupi, da za 5 godina neko napiše kako nas je preveo žedne preko vode, i ovo je moment u kome se može samo desiti sljedeće. Ili promjena aranžmana vezano za Ustavni sud u kome neće biti više stranaca. Oni donose odluke tako što 3 stranca i 2 Bošnjaka najčešće donose odluke protiv Republike Srpske. I onda nam kažu da to treba da poštuju. Patrijarh Srpske pravoslavne crkve Irinej poručio je da samo jedinstveni kao narod možemo da izađemo iz velikih kriza. Mi nismo veliki narod i možemo da opstanemo u ovakvim prilikama i politike svetske kakva je, samo ako budemo jedinstveni, ali ne u onom rđavom, nego jedinstveni u dobru. Jedan od lidera opozicionog demokratskog fronta u Crnoj Gori, Andrija Mandić, zahvalio se svima koji su u ovim teškim vremenima za srpski narod i eparhiju stali zajedno rame uz rame. I mi nemamo nikakve dileme da će sve to biti tako do kraja, što bi rekao Njegoš, svoj svojega nikad puštat neće. Srpski predsjednik Aleksandar Vučić poručio je da će Srbija nastaviti da podržava Srbe u Republici Srpskoj, odnosno BiH, kao i Srbe u Crnoj Gori, kroz sve institucije. Također, Srbija će se boriti da sačuva mir i stabilnost. Predsjednik Republike Srpske Željka Cvijanović uvjerena je da će Srpska preko svojih institucija političkim putem uspjeti da zadrži svoje ustavne nadležnosti. Uspjećemo preko naših institucija i snage naših institucija i pozivanjem na ono što jesu osnovne vrijednosti i naša prava, odbraniti ono što je interes Republike Srpske. Naravno ćemo to raditi političkim metodama, sredstvima. Imamo na raspolaganju mnogo političkih sredstava, neka nismo ni iskoristili sva. Prema tome, Republika Srpska će ostati neupitna. Odluke sudova koje su politički donesene, politički motivisane, će biti tretirane na adekvatan način, tako je to sigurno mogu da kažem, ali isto tako moram reći da ono što želimo pokazati i preko našeg zasjedanja u Narodnoj skupštini jeste kolike su devijacije pravljene u okviru Bosne i Hercegovine pod plaštom demokratizacije, pravljenje neke funkcionalne države i tako dalje.
Predsednik SDS-a Mirko Šarović smatra da BiH ulazi u jedan dramatičan period, možda i najveće krize od završetka rata do sada. SDS na posebnoj sjednici Narodne skupštine Republike Srpske želi da bude dio dogovora parlamentarnih stranaka i da je neophodno dati realan odgovor na odluku Ustavnog suda BiH o poljoprivrednom zemljištu. Današnje izjave Milorada Dodika da će narod u Republici Srpskoj na referendumu odlučiti o svom statusu, Šarović kao predsednik SDS-a poručio je da se prije svega treba pokazati odgovornost i da će se stranka u narednom periodu na takav način i ponašati. I želimo da budemo nekog zajedničkog dogovora svih parlamentarnih stranaka ovdje u Republici Srpskoj, da damo svoj doprinos, ali želimo da se čuje naš glas, da kroz dijalog dođemo do najboljeg rješenja. Mislim da se trebamo čuvati ishitrenih i onih najava koji mogu samo da prodube ovu krizu. Jedna od takvih najava je neki novi referendum. Čuli smo danas od predsjednika SNSD-a. Ja mislim da sa tim u ovom trenutku ne treba trčati, ne treba streljati. Ja ne znam zbog čega se poteže, rekao bih, sve to, kad već znamo da je to pitanje referenduma jednom iskompromitovano. Ubacuju se sada možda i neke nove teme. Ja mislim da treba prije svega da se osvrnemo na odluku Ustavnog suda, na to kakve odgovore treba da da Republika Srpska obzirom na nezadovoljstvo ovom odlukom, ali da damo rješenja koja mogu da imaju svoju težinu, koja su realna, koja su održiva i iza njih da stojimo, a ne negdje na pola puta da odustanemo kao što je to bilo i do sada. Poruke koje je danas Milorad Dodik poslao iz Beograda, koje vrlo jasno i neskriveno govore da je konačan cilj takve politike razbijanje države BiH i stvaranje Velike Srbije, nažalost, nisu naišle na bilo kakvu osudu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, nego na prećutno odobravanje, saopštio je predsjedavajući predsjedništva BiH Željko Komšić, govoreći o današnjem sastanku u Beogradu između predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i predstavnika Republike Srpske. Nama već odavno ništa ne znače fraze koje gospodin Vučić izgovara tim prilikama, poput fraze za opoštivanju teritorijalnog integriteta, dok mu istovremeno Dodik puše za vratom i najavljuje nove sukobe na ovim prostorima, jer put koji on pominje i koji želi da krene je put sukoba. Bilo bi dobro kada bi gospodin Vučić, koji često govori kako je najvažnije sačuvati mir, konačno kazao ko taj mir ugrožava. Da li ga ugrožava Dodik sa ovakvom politikom ili to Vučić tek sebe obuzdava od srljanja u sukob? Meni je jasno koga ne ugrožava. Ne ugrožava ga bosanska strana koja je i nakon svega agresije i genocida pružila ruku, ali izgleda uzalud jer pružamo istim onim politikama u Srbiji koje su nas htjele doći na te ruke, nego glave i glave svih nas koji volimo ovu državu i ne želimo niti tražimo ništa više osim toga da se u nju konačno prestane zadirati, rekao je ovo Komšić koji se nalazi u službenoj posjeti Vatikanu. A član predsjedništva BiH Šefik Džaferović prokomentarisao je današnji sastanak predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i predstavnika Republike Srpske. Milorad Dodik bez potrebe ide u Beograd jer će se o pitanjima koji se tiču Bosne i Hercegovine odlučivati isključivo u Bosni i Hercegovini. Umjesto što bez potrebe diže tenzije u BiH i regionu, bolje bi mu bilo da se okrene poštivanju Dejtonskog mirovnog sporazuma Ustava BiH i odluka Ustavnog suda BiH i da deblokira rad državnih institucija. Danas je u prisustvu predsjednika Srbije i patrijarha Srpske pravoslavne crkve ponovio prijetnje o secesiji. Milorad Dodik neće nikada od Bosne i Hercegovine odvojiti niti jedan njen pedalj i to mora biti jasno i njemu i svima koji možda o tome sanjaju. Isto tako mu mora biti jasno da neće proći ni njegove bahate prijetnje, uvrede i ucjene. Na ultimatume ne pristajemo, niti se Dodika plašimo, kazao je Džaferović. Prokomentarisao je i izjave predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Zabrinjavajuća je blaga i neutralna reakcija predsjednika Srbije Vučića na današnji Dodikov istup, kao i na ranije istupe, dodao je Džaferović. Ne smiruju se tenzije oko poljoprivrednog zemljišta koje je u vlasništvu Republike Srpske. U ponedeljak će biti održana posebna sjednica Narodne skupštine. Provjerili smo šta odluka Ustavnog suda znači u brojkama.
Tačno 85.596 hektara poljoprivrednog zemljišta u 25 opština i gradova Republike Srpske, toliko bi nivo Bosne i Hercegovine da otme od Srpske poslednjom odlukom Ustavnog suda BiH. Kako se navodi ovom odlukom, narušen bi dodatno bio Dejtonski balans, kojim 51% teritorije pripada federaciji, a 49% Republici Srpskoj. Na udaru bi se najviše našla opština Sokolac, koja se prostire na 700 km kvadratnih, a prema riječima načelnika Milovana Bjelice, oko 50% teritorije je poljoprivredno zemljište. Ovo spornom odlukom bi bilo uknjiženo na Bosnu i Hercegovinu, što sigurno na tome ne bi stalo, 10.500 i nešto hektara, to je 105.000 duluma, i to je najkvalitetnije poljoprivredne zemlje na području opštine Sokolac, tako da bi došlo u pitanje razvoj poljoprivrede. Mislim, ima dosta zemljišta koje je dato i pod koncesiju. Imamo, na primjer, i farmu muznih krava, tek uspostavljenu, čiji je kapacitet oko 500 grla. Ti su ljudi koji su kupili farmu i uspostavili, uzeli u zakup zemljište pod koncesiju. Bjelica dodaje da bi ova opština ovom spornom odlukom mogla doći u veoma težak položaj, te da će preduzeti sve zakonom predviđene mjere da se to spriječi, a sve u saradnji sa nadležnim ministarstvom i vladom Srpske. Također, Šipovo i Nevesinje bi ostali bez više od 9.000 hektara, dok bi u Gradišci i Mrkonjić gradu na BiH bilo prepisano 7.800, odnosno 7.300 hektara. Na udaru bi se našle i opštine Prnjavor i Srbac. Prnjavor bi ostao bez 3.296 hektara, a Srbac bez 5.214 hektara poljoprivrednog zemljišta. Pored navedenih gradova i opština, zemljišta se nalaze u drugim dijelovima Srpske, od Lijevča do Semberije, ali i nekoliko opština u Hercegovini, računajući i grad Trebinje. Ipak, iz Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Srpske navode kako bi sličan scenarijom mogao se desiti kada je riječ o šumskom, ali i vodnom zemljištu. Ne bi nas iznenadilo da se odluče i na taj korak, te na taj način ugroze teritorijalni integritet i suverenitet Srpske, a koji je zagarantovan Ustavom Bosne i Hercegovine i Dejtonskim sporazumom. Na ovaj način ukupno više od 60% teritorije Srpske bi se našlo na udaru. Podsjećamo da je pomenuti sud donio odluku prema kojoj je Ustavu BiH suprotan član 53 Zakona o poljoprivrednom zemljištu Republike Srpske, kojim je propisano da poljoprivredno zemljište koje je javno dobro, odnosno državno vlasništvo, po sili zakona postaje vlasništvo i posjed Srpske. Povodom toga, održan je sastanak zvaničnika Republike Srpske, predstavnika Srpske u institucijama BiH, kao i lidera parlamentarnih političkih partija u Republici, gdje je donesena odluka da predstavnici iz Republike Srpske koji djeluju u institucijama BiH obustave učestvovanje u donošenju odluka sve dok se ne usvoji novi zakon o Ustavnom sudu BiH u kojem neće biti stranaca, a za ponedjeljak je zakazana i posebna sjednica Narodne skupštine Srpske na tu temu. Nenad Nešić bit će jedini kandidat za predsjednika DNS-a, usaglašeno je danas na glavnom odboru. Navodi medija da bivšem predsjedniku Marku Paviću nije bilo dozvoljeno učestvovanje na sjednici glavnog odbora ove stranke. Samo su špekulacije, rekao je vršilac dužnosti predsjednika DNS-a Nenad Nešić nakon sjednice koja je održana u Banja Luci. Vršilac dužnosti predsjednika DNS-a Nenad Nešić istakao je da je glavni odbor ove stranke potvrdio odluke predsjedništva, odnosno izbor vršioca dužnosti predsjednika, zamjenika i generalnog sekretara, za koje su izabrani Milan Radović i Darko Banjac. Govoreći o bivšem predsjedniku Marku Paviću, Nešić je istakao da je on dobrodošao na skupštini DNS-a, koja će biti održana u martu. Gospodin Marko Pavić je došao da nas pozdravi, tu je uradio i otišao kući. Očekujem da će gospodin Pavić biti na skupštini gdje će se obratiti u punom svom svojstvu, jer on je zaslužni član DNS-a, vodio je DNS do ovdje dok ga doveo, na neku visoku ljestvicu je postavio za buduće rukovodstvo. Znači, DNS ostaje u dobrim odnosima sa gospodinom Markom. To je špekulacije. Ko može zabraniti Marku Paviću da prisustvuje Demokratskom narodnom savezu? Odgovarajući na navode da se povlači iz stranke, vršilac dužnosti potpredsjednika DNS-a Milan Radović rekao je da je u okviru stranke bilo različitih mišljenja, ali da su na kraju usaglasili stavove, te da su sve odluke jednoglasno donesene. Ja sam lično smatrao da bi bilo bolje čekati redovne izbore u stranci, međutim, većina, odnosno na kraju smo se usaglasili oko termina, obzirom da tehnički je mnogo teže bilo dovesti do unutarstranačkih izbora u tako kratkom roku,
ali nakon usaglašavanja stavova, sagledavanja situacije gdje smo mi uvidjeli da oko 16 odbora treba da obavi nove izbore, onda smo se usaglasili i jednoglasno donijeli odluku. Glavni odbor DNS-a zakazao je za 15. mart vanrednu skupštinu na kojoj bi trebalo da bude izabran predsjednik stranke. Zoran Vekić iz Gradiške izabran je za predsjednika mladih Srpske demokratske stranke na saboru koji je održan u Banja Luci. Vekić je poručio da će mladi SDS-a nastaviti da radi sa istim tempom, te da će se zalagati za donošenje omladinskih politika koje će usklađivati sa ciljevima lidera ove partije. Demokratska utakmica mladih u Srpskoj demokratskoj stranci završena je izborom Vekića na lidersko mjesto, za kojeg je u drugom krugu glasalo 108 delegata, od njih 202. Vekić je po završetku sabora izjavio da će kao predsjednik mladih SDS-a biti dostupan za svakog mladog čovjeka u Republici Srpskoj. Konačno smo dobili novo rukovodstvo aktiva mladi Srpske demokratske stranke. Radit ćemo na donošenju izradi politika omladinskih Srpske demokratske stranke koji ćemo usklađivati sa politikama Srpske demokratske stranke i njenog predsjednika. Novo izabrani zamjenik predsjednika mladih SDS-a Radiša Petrović iz Bijeljine kazao je da je važno da mladi budu bitan faktor političkog odlučivanja. Kroz svoj rad zalagaću se za što veći utjecaj mladih ljudi u politici, da mladi ljudi konačno počnu da kreiraju jednim dijelom politiku i da donose važne odluke. Trudit ćemo se da kroz Srpsku demokratsku stranku to proširimo i na ostale političke partije, na utjecaj društva, da mladi ljudi budu bitan faktor u odlučivanju i donošenju bitnih odluka. Lider SDS-a Mirko Šarović čestitao je Vekiću na pobjedi i istakao da je ova generacija mladih u Srpskoj demokratskoj stranci bolja nego ikada. Pred njima su, rekao bih, sjajne karijere, budućnost Srpske demokratske stranke, ali i Republike Srpske. Oni imaju pobjednički mentalitet. Ja mislim da je vrijeme da ta njihova energija, to vjerovanje u bolje, u promjene će doći do izražaja. Kao predsjednik Srpske demokratske stranke apsolutno ih podržavam. Biće važan oslonac i meni, ali i cijeloj Srpskoj demokratskoj stranci. Protiv kandidati Vekiću bili su još Bojan Babić iz Banja Luke i Aleksandar Bogosavac iz Dermente. Centralna ceremonija obilježavanja Sretenja Dana državnosti Srbije održana je u Orašcu, a predvodili su je predsjednica Skupštine Srbije Maja Gojković te predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović. Povodom Dana državnosti predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na svečanosti u zgradi predsjedništva u Beogradu uručio je odlikovanja zaslužnim pojedincima i institucijama. Danas su pred nama izazovi sa kojima moramo mudro da se nosimo, kao i prije 216 godina. Da bismo sačuvali slobodu i nezavisnost, moramo da nastavimo da razvijamo našu državu, rekla je predsjednica parlamenta Srbije Maja Gojković na centralnoj svečanosti Dana državnosti Srbije u Orašcu, mjestu gdje su Srbi predvođeni voždom Karađorđem odlučili da pokrenu prvi srpski ustanak. Čestitajući građanima Srbije Dan državnosti, Gojkovićeva je istakla da je u Orašcu započet put ka slobodi i obnavljanju srpske države. U ovom vremenu, bremenitom izazovima, treba nam i Karađorđeve hrabrosti da vodimo nezavisnu politiku i branimo prava našeg naroda da sam donosi svoje odluke. Ali treba nam i Miloševe mudrosti. Ugledajući se upravo na tu politiku kojom je nakon ustanaka omogućio opstanak Kneževine Srbije, mi danas nastojimo da ojačamo i osnažimo Srbiju, da sačuvamo njen teritorijalni integritet i suverenitet, da brinemo o našem narodu svugde gde žive, i u Republici Srpskoj, i u Crnoj Gori, i u čitavom našem regionu. Gojkovićeva je zajedno sa predsjednikom Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljkom Čubrilovićem položila vijence na spomeniku voždu Karađorđu, a prije polaganja pomen je služio episkop šumadijski Jovan. Čubrilović je čestitajući Dan državnosti poručio da nema časti bez odgovornosti, navodeći da se u Orašcu, na svetom mjestu za sve Srbe, osjeća čast i odgovornost prema precima i svima koji su otpočeli borbu za nacionalno oslobođenje. Ono što nije mogao i stigao da uradi vožd Karađorđe u svoje vrijeme, uspjele su današnje generacije Srba i njihovi politički predstavnici. Republika Srpska danas nema nikog u svijetu kojoj pruža toliku pomoć kao što to čini Srbija. Dozvolite da na ovom istorijskom mjestu kažem i to da ni Srbija nema nikoga kojoj je toliko odan i u nju zagledan kao što to čini Republika Srpska.
Ceremoniji u Orašcu su prisustvovali ministri u vladi Srbije, predstavnici diplomatskog kora, Vojske Srbije i brojni građani. Povodom Dana državnosti predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na svečanosti u zgradi predsjedništva uručio je odlikovanja zaslužnim pojedincima i institucijama. Orden Republike dobio je predsjednik Češke Miloš Zeman, a Nobelovac Peter Handke i David Vujić, posljednji preživjeli član Srpske sedmorke, grupe koja je radila na programu Apollo, orden Karađorđeve zvijezde prvog stepena. Nepoznate osobe porušile su noćas na brdu Borovac u Pljevljima veliku tablu koja se koristila za telekomunikacije dugih niz godina. U opštini Pljevlja ističu da oni nisu dali nalog za uklanjanje, niti učestvovali u uklanjanju telekomunikacione table. Tabla je vjerovatno oborena jer je prije nekoliko dana grupa mladića na njoj oslikala trobojku, prenosi portal N4S. Još uvijek nije poznato ko je isjekao noseće stubove i po čijem zahtjevu. Povodom svjetskog dana djece oboljele od malignih bolesti, Udruženje roditelja djece oboljelih od malignih bolesti Iskra u Banja Luci danas je posjetio načelnik opštine Derventa Milorad Simić, te ovom prilikom uručio i donacije koje će pomoći radu ove ustanove. Pomoć u daljem radu Udruženja roditelja djece oboljele od malignih bolesti Iskra pružila je opština Derventa. Načelnik Milorad Simić uručio je donacije ovoj ustanovi, te istakao da je ovo skromni doprinos koji mogu dati kako bi olakšali boravak roditelja i djece koja su, nažalost, narušenog zdravlja. Bog daje pa se izlječuju, to sam danas informisan, i ostaju sve lijepe fotografije i njihove uspomene, njihova vezanost za ove divne ljude udruženja koja se ne bave samo ovim. Ja sad pitam, jesu to volonteri, da. A onda, mi smo to malo ispričali u Derventi, u Derventi imamo nekolicinu donatora koji se ovdje dešava, onda smo animirali nekolicinu privrednika, to je desetak, i još jednu firmu koja učila redovno ovdje dostavlja, pa smo joj i mi bili posrednici donijeli. I jedna firma, opet organski, Rastimo organski, koji proizvode organske čajeve, oni su to već donirali i redovno to radi. Mi smo iz budžeta odvojili određena sredstva i sredstva ovih privrednika. Simić je izrazio poštovanje prema ljudima koji u okviru rada u udruženju pokazuju energiju, ljubav i volju da potroše svoje slobodno vrijeme i znanje i ostave trag u radu sa djecom koja jedan period moraju provesti u ovoj ustanovi. Predsjednik udruženja Dijana Berić zahvalila je načelniku opštine Derventa na donaciji s obzirom na to da nemaju stalan izvor prihoda. Želim da se zahvalim načelniku opštine Derventa na, prije svega, na posjeti roditeljskoj kući i našem udruženju i naravno i na donaciji koju nam je uručio i što je uspio da okupi i privrednike sa područja opštine Derventa koji su također se odazvali i prikupili određenu donaciju. Hvala, znači, svima. Berićeva je dodala da je uvijek otvoren dio za donacije, te da građani i privrednici koji su u mogućnosti i koji žele mogu pomoći radu udruženja roditelja djece oboljele od malignih bolesti Iskra. Neusvajanje budžeta opštine Teslić za tekuću godinu osnovni je razlog zašto Ministarstvo financija Republike Srpske nije dalo saglasnost za kreditno zaduženje ove lokalne zajednice kojim bi se finansirala izgradnja sekundarne vodovodne mreže za sela Čečavskog kraja te naselja Ljeljug i mjesne zajednice Vlajići. S obzirom na sve procesne radnje propisane zakonom koje je neophodno obaviti da bi sredstva bila operativna, očigledno je da će veliki broj domaćinstava i ove godine ostati bez vode. Zbog neusvajanja budžeta opštine Teslić za tekuću godinu sela Čečavskog kraja, odnosno Čečava, Rastuša, Ukrinica, Osivica i Gornja Radnja, te Vlajići i Ljeljug i ove godine ostaće bez vode. Naime, lokalni parlament, predvođen SNSD-ovom skupštinskom većinom, očigledno nije imao sluha za potrebom donošenja ovog političko-pravnog i ekonomskog akta, iako je pred odbornike prosljeđivan nekoliko puta. Zbog toga je u primjeni privremeno finansiranje opštine u visini 1/4 budžeta usvojenog za prethodnu godinu. S obzirom na pritisak javnosti da se u potpunosti realizuje takozvani fiše projekat kojim bi pomenuta sela konačno dobila vodu, donesena je odluka o kreditnom zaduženju opštine u iznosu od 2,8 miliona konvertibilnih maraka. Uzimajući u obzir činjenicu da odluka nije urađena u skladu sa zakonom i da prethodno nije usvojen budžet, kako stoji u odgovoru Ministarstva financija Republike Srpske, a što su ukazivali iz opštinske uprave, od kreditnog zaduženja nema ništa, što znači da nema ni para za ovu vrstu radova. Saznavši za to, mještani čečavskih sela koji muku muče zbog nedostatka vode više su nego ogorčeni.
Uzdali smo sreće ove godine da dođe do realizacije izgradnje vodovoda, prije svega što je primarna mreža već uveliko završena i rezervoari, sam cjevovod stoji već, da kažem, prazni i neupotrebljivi. U proteklom periodu opština iz vlastitih i sredstava Evropske banke u ovaj projekat uložila preko 15 miliona konvertibilnih maraka, pri čemu je urađeno 7 rezervoara i 40 km primarnih vodova. Ostalo je da se uradi sekundarna mreža koja podrazumijeva postavljanje vodova do krajnjih korisnika. Da li svjesno ili zbog neznanja, lokalni parlament nije ispoštovao zakonske propise za kreditno zaduženje kojim bi se nadomjestila nedostajuća sredstva, očigledno je da će domaćinstva i ove godine ostati bez vode. To iz razloga što i ukoliko bi se sada krenulo u jasno definisanu proceduru koju je preporučilo i nadležno ministarstvo, ne bi bilo vremena da za ovu građevinsku sezonu sredstva budu operativna i da se planirani posao završi. Zdrava pamet ne nalaže da skupština općine donese nezakonitu odluku, mislim, ipak su tu odbornici koji treba da provode zakon u službi građana i da poboljšaju standard građana i mještana. A šta mislite, da li je, kad je riječ o radu odbornika, odnosno skupštine, prevladalo neznanje ili je to svjesno tako urađeno? Pa ne znam da li je neznanje, pošto je već ranije bila spremljena odluka o kreditnom zaduženju koju je pripremila opštinska uprava. E sad, da li je prevladalo nešto drugo kod odbornika skupštinske većine, to već treba njih da pitate. Očigledno je da je politika debelo upetljala prste u ovo pitanje, što i ne čudi jer je izborna godina. Kako će se stvari dalje odvijati i kada će prevladati zdrav razum, ostaje da se vidi, a do tada će jedino građani trpiti posljedice. Stav ministarstva je neumoljiv. Usvojite budžet za 2020. godinu i skupštinsku odluku uskladite sa važećim propisima, jer je to preduslov za dobijanje saglasnosti na kreditno zaduženje. Udruženje logoraša opštine Stanari obilježilo je krsnu slavu Sretenje gospodnje. Prije ceremonije lomljenja slavskog kolača položen je vijenac na spomen obilježje poginulim borcima u Stanarima. Proživjeli su najveće strahote i na sreću preživjeli. Logoraši opštine Stanari, njih 40-ak, pamte ratnu torturu, nerado je prepričavaju, ali valja se prisjetiti radi generacija koje dolaze, radi obaveze društva da se ovoj populaciji stanovništva oda dužna počast. Bio je na vozući kada su ga zajedno sa još par kolega 95. godine zarobili crni labudovi. Momir Bulatović u zarobljeništvu je proveo oko 6 mjeseci i preživio. Prvobitno je na par dana bio smješten u živinicama, a potom prebačen na 3 mjeseca u selo nadomak Kaknja, nakon Kaknja u Zenički zatvor. U Kaknju, u toj jedinci, to su nam pojedini govorili koje ne bih imenovao, bila je donešena odluka da nas pobiju, pošto nas naši neće i ne izlaze na taj dogovoreni sastanak o razmjeni. I zaslugom od jednog našeg brata, jednog od naše kolege koji je saznao za njega gdje i on izašao odmah brzo na razmjeru na liniji. Nije to bila regularna ona razmjena i normalno rat se već završio, nisu mogli da nas pobiju jer imaju svjedoci da smo mi zarobljeni živi, da smo bili živi, ne znam, 2-3 mjeseca. U Zenci, ja ne mogu reći, bili su teški uslovi. Hladno je bilo, zima je bila tada, minusi velik su bili preko noći i preko dana. Hrana je bila količinski mala, glad, znači studen je bila, ali su bili korektni. Ne mogu reći sad da nisu ti bili, bilo je prva 2-3 dana malo batinjana, ali bili su izuzetno korektni. Stanarsko udruženje logoraša, najmlađe među ostalima, brojalo je 46 članova, sad ih je 42. Većina ih je zarobljeništvo provjela u Tuzli, potom u Zenici i dvojica u hrvatskim logorima. Prvobitno su pripadali Dobojskom, a kada su osnovani prije 4 godine, za predsjednika je izabran Vinko Vidović, koji je potom zajedno sa ostalim rukovodstvom reizabran na izbornoj skupštini. Sa lokalnom vlašću od prvog dana imaju odlične odnose. Udruženje ima svoj fond, zahvaljujući opštini Stanari, jedan određen dio sredstava godišnje izdvajaju i daju u budžet koji imamo svoj račun, žiro račun i sa kojim mi raspolažimo. Okupljanju logoraša u povodu krsne slave i Sretenja gospodnjeg pridružio se i predsjednik Saveza logoraša Republike Srpske Anđelko Nosović. Završili borbe prije 25 godina, a nažalost rat je i dalje nastavljen. Do sada je bio jedan podmukli rat, svjedoci smo užasnog jednog terora i pritiska, da se u suštini sada faktički otvara jedan front, odnosno otvoreni rat. Ja pozivam i podržavam
rukovodstvo Republike Srpske da istraje na ovome. Logoraši su zdušno uz njih da napokon stanemo na kraj ovom teroru i ovom zulumu koji se čini već 25 godina prema Republici Srpskom i srpskom narodu. Uz sve pohvale Stanarskom udruženju logoraša na radu organizaciji Slozi Nosović poručuje i nada se da će jednog dana svi logoraši Republike Srpske imati centralnu slavu, jer je to populacija koja zaslužuje mjesto u ovom društvu, te da se država sa ponosom i dostojanstvom prema njima i odnosi. Oni su stoički u mukama i po terorom preživjeli i stvorili Republiku Srpsku. Bezbjednosna situacija na području koje operativno pokriva policijska uprava Doboj bila je zadovoljavajuća tokom januara mjeseca. Rečeno je ovo na mjesečnoj konferenciji za novinare Dobojske policije na kojoj su prezentovani rezultati rada ostvareni u januaru 2020. Na području koje operativno pokriva policijska uprava Doboj tokom prvog mjeseca ove godine evidentirano je ukupno 76 krivičnih djela, što je za 8,4% manje u poređenju sa istim mjesecom prošle godine. Koeficijent rasvjetljenosti krivičnih djela iznosi oko 70%. U toku mjeseca januara evidentirano je 69 krivičnih djela opšteg kriminaliteta, što je za 4,2% manje u poređenju sa brojem krivičnih djela u januaru prošle godine, kada su evidentirana 72 krivična djela. Tokom januara dogodilo se 89 saobraćajnih nezgoda, što predstavlja povećanje za oko 5% u poređenju sa istim mjesecom lani. Najčešći uzroci saobraćajki bili su strana kretanja, neprilagođena brzina, dok su u najvećem broju slučajeva saobraćajnu nezgodu prouzrokovali vozači pod dejstvom alkohola. Tokom mjeseca januara nije bilo saobraćajnih nezgoda sa smrtno stradalim licima. Napomenuo bi da je u januaru 2019. godine bila jedna takva nezgoda. Tokom januara teške tjelesne povrede je zadobilo 6 lica, smanjenje za 14,3% u odnosu na januar prethodne godine, ali je broj saobraćajnih nezgoda sa lakše povrijeđenim licima, odnosno broj lakše povrijeđenih lica, povećan za čak 90%. Januar je donio i enormno povećanje prekršaja prosjačenja, i to za čak 350%. Kako je rečeno iz policijske uprave Doboj, policijski službenici kada zateknu na licu mjesta osobe koje prosjače, oduzimaju novac i izdaju prekršajni nalog. Ispred tržnih centara, ispred pijace i slično. To su uglavno mjesta gdje veći broj građana dolazi, tako da je vjerojatno razlog zašto oni na tim mjestima prosjače. Bezbjednosna situacija na području koje je pokriva policijska uprava Doboj bila je zadovoljavajuća u prvom mjesecu ove godine, ocjenjeno je na konferenciji za novinare. U januaru su na području koje je pokriva ova policijska uprava ukradena 3 automobila, od kojih je jedno pronađeno. Mi smo prošle sedmice na području opštine Tešanj izvršili pretres na jednom autootpadu, kom prilikom smo utvrdili, odnosno pronašli dijelove vozila od 4 vozila koja su ukradena na području PU Doboj. Policijski službenici će i u narednom periodu nastaviti sa preduzimanjem pojačanih aktivnosti u cilju održavanja povoljnog stanja bezbjednosti. Tokom ovog mjeseca na području policijske uprave Doboj kontrola brzine kretanja vozila vrši se ručnim laserskim uređajem za mjerenje brzine TruCam, dual radarom i presretačem. Januar mjesec u Prijedoru je protekao bez većih incidenata, naveli su ovo u Prijedorskoj upravi policije na redovnoj konferenciji za novinare, na kojoj je rukovodstvo ove uprave prezentovalo rezultate rada za prvi mjesec 2020. godine. Na području policijske uprave Prijedor održano je zadovoljavajuće stanje bezbjednosti, evidentirana su 92 krivična djela ili za 7% manje u odnosu na isti period prošle godine. Procenat rasvijetljenih krivičnih djela po nepoznatom izvršiocu iznosi 58%. Što se tiče strukture krivičnih djela, izdvojio bi smanjenje broja izvršenih krivičnih djela teška krađa i krađa za 40% u odnosu na uporedni period, a što je rezultat prije svega provođenja planskih mjera prevencije po pitanju ovih izvršenja krivičnih djela, kao i sprovođenje planskih akcija koje smo ranije saopštavali, a ja bih izdvojio akciju Labirint, gdje je u skopu te operativne aktivnosti ukupno rasvjetljeno 9 krivičnih djela, imovinskih krivičnih djela koje su izvršene na području grada Prijedora tokom 2019. i početkom 2020. godine. Većina tih krivičnih djela su teške krađe usmjerene na porodične kuće.
U januaru je evidentirano 75 krivičnih djela iz oblasti opšte kriminaliteta, 7 krivičnih djela privrednog kriminaliteta, 5 iz oblasti zloupotrebe opojnih droga. Od ukupnog broja evidentiranih krivičnih djela, njih 33 je počinjeno od strane nepoznatog izvršioca, a rasvijetljeno ih je 19. Nadležnom tužilaštvu podneseno je 89 izvještaja o počinjenim krivičnim djelima protiv 76 lica, od kojih su 32 lica povratnici u vršenju krivičnih djela, dok maloljetnih izvršilaca ovaj mjesec nije bilo. Rasvijetljenost po nepoznatom izvršiocu iznosi 57,6%, dok je ukupna rasvijetljenost krivičnih djela 84,8%. Tokom prošlog mjeseca ukupno je evidentirano 26 narušavanja javnog reda i mira, odnosno 37 prekršaja, a stanje u ovoj oblasti je ocjenjeno je kao stabilno. U strukturi prekršaja javnog reda i mira sljedeći prekršaj bilježe pad, a to su ometanje državnih organa u vršenju javnih funkcija i uznemiravanje građana bukom, a značajno povećanje posluživanje alkoholom, gdje je evidentirano 9 prekršaja ili za 8 prekršaja više, i tuča i fizički napad, gdje je evidentirano 8 prekršaja ili za 4 prekršaja više u odnosu na uporedni. Također je navedeno da će se kontrola prekoračenja brzine kretanja motornih vozila sprovoditi uz upotrebu savremenih radarskih sistema Trukam, Trukam 2 i Dual, korištenjem automatskog moda, što podrazumiva kontrolu brzine kretanja bez zaustavljanja vozača koji su počinili prekršaj. U Republici Srpskoj sutra se u većini predjela očekuje pretežno sunčano uz malu do umjerenu oblačnost, dnevna temperatura u blagom porastu. U Republici Srpskoj sutra ujutro malo do umjereno oblačno, do podneva rastojavanje oblačnosti i razvedravanje, pa će prevladavati sunčano vrijeme uz malu oblačnost. Poslije podne i uveče povećanje oblačnosti u sjevernim i zapadnim krajevima. Najviša dnevna temperatura danas je bila od 8 do 13, dok će sutra biti od 10 do 15, na sjeveru i jugu stepen do 2 više, na planinama od 5 stepeni. U ponedjeljak se zadržava stabilno vrijeme sa prolaznom oblačnošću u jutarnjim časovima. Tokom dana sunčano i toplo sa temperaturama iznad prosjeka za ovo doba godine. Najviša dnevna temperatura od 11 do 16, na sjeveru i jugu nekoliko stepeni više, a na planinama od 5 stepeni. U utorak postepena promjena vremena, povećanje oblačnosti u toku jutra na sjeveru i zapadu, pa će u tim predjelima postojati uslovi za slabu kišu ili rosulju. Na istoku i jugu mala oblačnost. Tokom dana promjenjivo do pretežno oblačno, na sjeveru i zapadu oblačno, ali pretežno suvo uz blag pad temperature. Dnevna temperatura od 7 do 12 stepeni, na planinama od 3 stepena. U srijedu ujutro umjereno do pretežno oblačno, oko podneva oblačno i osjetno hladnije uz uslove za slabu kišu. Tokom dana će se zadržati nestabilno vrijeme sa padavinama, na jugu uslovi za pljusak, dok je na planinama i brdovitim predjelima moguć slab snijeg. Najviša dnevna temperatura vazduha od 5 do 10, na jugu do 12 stepeni Celzusovih. Za kraj još jednom pregled najvažnijih vijesti. Srbi u Republici Srpskoj će na referendumu odlučivati o svojoj sudbini, najavio Milorad Dodik nakon sastanka sa Vučićem u Beogradu. Republika Srpska će zadržati svoja ustavna ovlaštenja, poručila predsjednik Republike. Nešić jedini kandidat za predsjednika DNS-a. Srbija proslavlja Sretenje, dan državnosti. Načelnik Dervente posjetio udruženje Iskra. Vrijeme sutra sunčano. Pratili ste novosti televizije K3. Hvala za pažnju i prijatno večer.